I ono zbog čega smo izuzetno zahvalni ne samo Bosna i Hercegovina, nego sve zemlje Zapadnog Balkana, jeste činjenica da je u toku bugarskog predsjedavanja, a na veliko insistiranje uvaženog premijera, Zapadni Balkan ostao u fokusu interesa Evropske unije. To je za nas izuzetno važno jer je evropska perspektiva ključni vanjsko-politički cilj i prioritet Bosne i Hercegovine. To nam omogućava da nastavimo s aktivnostima na realizaciji evropske agende Bosne i Hercegovine. Odmah u periodu posle izbora u Bosni i Hercegovini očekujemo da će se ići u pravcu dodjeljivanja kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu, kao i da će doći do aktivacije MAP-a kao narednog koraka ka NATO integracijama. Drugi prioritetan pravac jeste pitanje ekonomskog razvoja i posebno razvoja infrastrukture. Na tome radimo kontinuirano i na tome je posebno uvaženi premijer insistirao razmišljajući i stavljajući fokus infrastrukturu i povezivanje svih zemalja Zapadnog Balkana sa Evropskom unijom. I konačno, treći pravac je pitanje očuvanja mira i stabilnosti, borbe protiv svih oblika ekstremizma. I mogu naravno kazati da smo u sva tri prioriteta napravili vrlo značajan progres. Uspjeli smo sa Sebastian Kurz. Zajedno sa Sebastianom Kurzom smo se dogovorili da će se kontinuitet i momentum koji smo dobili u pogledu podrške Bosni i Hercegovini nastaviti u toku predsjedavanja Austrije Evropskom unijom. I ovaj trio, dakle Bugarska, Estonija i Austrija, će također da zadrže takvu podršku. Ovdje bih volio spomenuti također dvije vrlo bitne stvari koje se odvijaju na relaciji Sofija-Skopje i Skopje-Atina. Prvo, kada je u pitanju Sofija-Skopje, tu imamo sporazum koji je potpisan o jako dobrim dobrosusjedskim odnosima, a na relaciji Skopje i Atina se desio progres kojim smo svi bili svjedoci. I ovdje bih vam volio reći zapravo šta Bosna i Hercegovina može uraditi kako bi slijedila ovaj primjer i našla rješenje za svoju lokalnu situaciju. Ovaj sporazum je riješio situaciju koja je bila postojeća između Makedonije, Albanije i Srbije. Dakle, dala je novu evropsku perspektivu za ove tri zemlje. A također, situacija sa Kosovom i konflikt koji postoji vezan za Kosovo će biti razriješen. I ovo će samom Balkanu dati kako NATO, tako i evropsku perspektivu. Bugarska je jedan odličan primjer etničke i religijske tolerancije i taj primjer biste također mogli iskoristiti u Bosni i Hercegovini. Mi se naravno ne želimo miješati u vašu lokalnu situaciju, ali nakon izbora u oktobru morat ćete se odlučiti kojim putem želite ići. Zajmete okončatelno rješenje, nekada će vrviti.